Najmanje 5 ljudi nastradalo je na Bahamima, dok uragan Dorian uništava sve što mu se nađe na putu. Premijer Hubert Minnis izjavio je da su nastradali iz severno-istočnog dela Abaco ostrva, koji je najviše pogođen olujom. Podaci Svetskog crvenog krsta pokazuju da je više od 13.000 kuća oštećeno ili uništeno. Američka meteorološka služba javila je da je uragan oslabio tokom noći na kategoriju 3 na skali do 5 sa vetrovima od oko 205 km/h iznad Bahama. Dorian, drugi po redu najjači atlantski uragan do sada, i dalje se karakteriše kao jako opasan, rekao je Minnis. Mnogi su spas pronašli na krovovima svojih kuća kako bi pobegli od vode koja sve više nadolazi. U Sjedinjenim Američkim Državama više miliona ljudi dobilo je naređenje da se evakuiše iz priobalskih područja u državama Florida, Džordžija i Južna Karolina, gde uragan Dorian treba da stigne narednih dana. U ovim državama proglašeno je i vanredno stanje.